Nakon što je u januaru primijenjeno aktivno usklađivanje penzija od 11,1%, za april je najavljeno još jedno, ovoga puta od 4,6%, saopšteno je iz Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko su penzioneri zadovoljni usklađivanjem penzija, koja kategorija penzionera ostvaruje ovo povećanje, te kako penzioneri žive, odnosno preživljavaju u vrijeme globalne inflacije, samo su neka od pitanja na koja ćemo ponuditi odgovor u nastavku našeg programa. Naš sagovornik je Haso Halilović, predsjednik Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Na početku sam samo kratko podsjetila, dakle od početka godine imali smo ono usklađivanje penzija 11,1%, već u najavi je evo još nekih 4,6%. Možemo li se malo osvrnuti na sam početak godine i analizu, dakle usklađivanja penzija? Pa možemo, ovo je prvi puta u istoriji kako postoje penzioneri da se na ovakav način rješavaju stvari. Mi smo to izborili zahvaljujući našim razgovorima i zadnjem sastanku koji je bio u vladi federacije 26. decembra prošle godine, gdje smo imali sastanak s premijerom, resornim ministrima i direktorom federalnog zavoda Pio Mio i gdje smo tražili da se penzije odmah povećaju od januara 2023. godine, zato što je to inflacija pojela ono sva povećanja koje su bila u 2022. godini. To smo dobili zahvaljujući odluci našoj da ćemo, ako se to ne desi, organizovati proteste pred vladom federacije 28. decembra 2022. godine. Na našu sreću to se obistinilo, ali je bio jedan uslov koji je bio izuzetno težak, a to je da izvršimo pritisak na oba doma parlamenta federacije da se usvoji budžet. I onda smo mi, penzioneri, ovakvi kakvi jesmo, morali dodatne napore da uložimo, da razgovaramo sa parlamentarcima, sa predsjednicima klubova, čak i sa predsjednicima političkih partija, gdje smo rekli da je uslov svih uslova, bez obzira koja je vlast, koja je opozicija, koja je pozicija, nas to u ovom momentu ne zanima. Zanima nas da se mora usvojiti budžet kako se ne bi desilo zlo. A da se nije usvojio budžet, bilo bi zlo, jer i ono 11% i 16% što je bilo u prošloj godini moralo bi se oduzeti penzionerima. A taj vruć krompir nije smio niko da prihvati. Tako da je, hvala Bogu, budžet usvojen u predloženom tekstu i da je omogućeno akontativno usklađivanje penzija za 11,1%. Sad ide drugi dio. Znači, u skladu sa zakonom o PIO, član 79 je regulisao da se penzije 15. aprila usklađuju retroaktivno od 1. januara. I mi sad, a projekcija budžeta za ovu godinu jeste i obezbijeđena finansijska sredstva da se penzije redovno usklade za 15,6%. Tako da mi očekujemo sad, znači, da će taj procenat biti takav. Da bi se to desilo, treba statistika da objavi informaciju o rastu realnog domaćeg bruto proizvoda i o rastu troškova života. Ta dva parametra sabiraju se 50-50% i daju jednu cifru koliko se po tom članu 79 zakona o PIO redovno usklađuju penzije. Tako da penzioneri mogu očekivati 5. januara, ako budemo živi i zdravi, onaj ko bude. Odnosno aprila. 5. maja. A maja, da. 5. maja isplata aprilske penzije uvećane za ovo još dodatno 4,5% minimum. Mi se nadamo da čak može biti i više, ali nećemo ni to da donosimo zaključke prije vremena. Retroaktivno, znači od 1. januara. 11,1 plus ovo bit će 15,6% od 1. januara redovno usklađivanje penzija. I ko ispunjava uslove za primjenu ovog zakona? Za primjenu ovog zakona člana 79 ispunjavaju svi penzioneri. Znači, sad je došlo do odleđavanja i najviše penzija. Tako da će i oni penzioneri koji imaju najviše penzije dobiti povećanje penzija od 1. januara. Što u stvari znači ovo novo povećanje? Koliko će ublažiti trenutnu situaciju na osnovu svih ovih inflacija i rasta potrošačke korpe, odnosno iznosa? Pa kada uzmemo mi rast cijena, rast inflacije, odnosno inflacija koja se desila u prošloj godini, mi još nismo na pozitivnoj nuli.
Nama znači svaka čast, ovo sve idu, rastu penzije. Sada je penzija minimalna 490 maraka. 5. maja biće 515 maraka, odnosno vraća se na januar, da će biti 515 maraka. I kad uzmemo to, nismo dostigli onaj nivo inflacije koji je bio u 2020. godini, ali smo na određen način to ublažili. Tako da ne radujemo se mnogo, ali vizavi onoga što je se dešavalo u dosadašnjem periodu. Ako uzmemo da smo u 2022. godini, najniže su penzije rasle 16%, sve ostale penzije su rasle 11%. I sada 15%, to je 26%. To se nije desilo da za godinu dana toliko penzije povećaju za narednih 20 i nešto godina. Ako analiziramo opet evo potrošačku korpu i penzionere i ono što jest vezano za svakodnevnicu, bar za one sa najnižom penzijom, uvijek evo kažete da ste najredovnije platiše, da uvijek ono ide prvo da se ispoštuju sve komunalije, režije, na kraju lijekovi i ono što ostane jeste za hranu i za svakodnevnicu. Dakle, do kraja opet naravno do nove isplati, do nove penzije. Tako je, to ste vi potpuno u pravu i vaša konstatacija je na mjestu. Mi to s kim god razgovaramo, a to su činjenice. Budžet Federalnog zavoda PIO, odnosno budžet penzionera, u ovoj godini je 2 milijarde i 640 miliona. Prošle godine je bio 2 milijarde i 260 miliona. To penzioneri sve potroše. Znači, nema da ostane ni marka. I najveći dio, mi 17% na to sve dajemo poreza PDV-a državi. I nama treba da se to vrati. Nažalost, po tim preraspodilama PDV-a i vraćanju PDV-a, nama se ne vraća ni marka. E zato smo mi tu oštećeni. Jer dajemo 500-600 miliona, uplaćujemo PDV-a, jer svaki račun plaćamo. Održavamo komunalnu infrastrukturu, jer redovno plaćamo i struju, i komunalije, i grijanje. Onda je to nama, kad tražimo ovamo i razgovaramo i sa općinskim, i gradskim, i kantonalnim vladama i federalnom vladom, jer svako ovdje ima svoj dio odgovornosti. Tražimo da nam se to dio vrati. Tražimo da se donese ekonomsko-socijalni program koji će obuhvatiti ove elemente što mi uplaćujemo. Jer mi imamo trenutno sad, eto, proširujemo možda to, kanton naš ima najskuplji javni prevoz. Penzioner treba da plati sad, ako ide iz Brčanske Malte do Doma zdravlja, 2,5-3 marke karte u jednom pravcu, u drugom, i ako ide 3-4 puta, a najmanje mora otići ljekaru toku mjeseca 3-4 puta, to je za neizdrživo koliko su ti troškovi. Drugo, esencijalne liste lijekova, najveći dio lijekova koji koriste penzioneri nisu na esencijalnim listama. Na esencijalnim listama su standardni, ali ovi skuplji lijekovi koji su za obolenja, kada je u pitanju vid, kada je u pitanju srce, kada je u pitanju reumatske ove bolesti, to je najmanji dio tih lijekova je na esencijalnim listama. I to penzioneri plaćaju. Zato bi tu trebalo ojačati fond solidarnosti kod Zavoda zdravstvenog osiguranja i kantona i federacije i da se veliki dio tih sredstava refundira kroz subvencije. Drugo, svjedoci smo da smo u prošle godini imali najveće divljanje cijena u istoriji kad su u pitanju energenti. Penzioneri su prešli mnogi na pelet. Na jednoj ovamo strani kaže olakšajmo, idemo u ekologiju, nabavimo one peći, bajdi damo subvenciju za peći, a pelet je otišao bio jedno vrijeme na 1000 maraka, pa 800 maraka, pa na kraju je na 600 maraka. Kako će penzioner kupiti? Treba svako minimum 3 tone peleta. To je jedan. Drugo, imali smo problem sa isporukom uglja. Prvo što su cijene otišle skoro 100% uglja. Nije se penzioneru ispoštovalo da mu se u ovoj sezoni grejnoj, koja još traje eto mjesec dana, oko 8.500 tona uglja nije izvučeno, a penzioneri su platili. To su stvari koje je morala odraditi politika, koja je morala odraditi vlast. Da ispoštuje to i da omogući bar, ako je gladan, da ne bude mu zima. Jer ta dva slučaja, glad i hladnoća, to su dva najveća
neprijatelja za svakog čovjeka, posebno za penzionera. Kada je pitanje u Savezu udruženja penzionera Tuzlanskog kantona, koju vrstu pomoći najčešće članovi udruženja traže od vas? Šta im možete pomoći i kakva je tu situacija? Pa ja moram da istaknem da su udruženja naša općinska, gradska i kantonalni savez, kao i federalni savez, izuzetno velika udruženja. Udruženja od posebnog značaja za penzionere. I da nije nas, svaki bi dan bili redovi pred centrima za socijalni rad, pred općinama, gradovima i kantonima i čak i federaciji. Kad je u pitanju lepeza i golema, prvo isplaćujemo velike pare za posmrtnine. Ja ovdje moram da istaknem da smo u prošloj godini, 2022. godini, znači preko 2870 penzionera je umrlo. Zato su udruženja naša isplatila jednokratne pomoći porodicama umrlog penzionera preko 2.300.000 maraka na godišnjem nivou. Da smo isplatili jednokratne pomoći ili za lijekove ili za prehrambene artikle preko 560.000 maraka. Da smo sufinansirali banjsko liječenje za preko 400 penzionera. Da smo gratis poslali penzionere na našem kantonu ovdje 161. Kada je u pitanju 10-dnevni boravak, tu je koštao svaki penzioner po 600 maraka. I organizujemo druženja, organizujemo aktivno starenje, organizujemo aktive razne. Ali uglavnom, znači, pomoć kod lijekova, pomoć kod banjskog liječenja i posebno najveća je pomoć kod posmrtnina. Da. Ako analiziramo povećanje i ovo usklađivanje koje je najavljeno, da li ima mogućnosti da tokom godine se ovo stanje mijenja, naravno, i da se uvrsti još neko povećanje do kraja godine? Svakako, mi imamo inicijative i od poslanika na našem kantonu. Ja to moram da istaknem da smo prošle godine penzioneri sa najnižom penzijom su dobili jednokratnu pomoć po 100 maraka. Međutim, jednokratna pomoć je jednokratna pomoć. Penzionerima treba dugoročno ekonomski socijalni program koji će obuhvatiti, znači, subvencija javnog prevoza, subvencija lijekova, subvencija energenata, struje, čumura, drva i peleta. Subvencija lijekova koji nisu na esencijalnim listama. Treba nam dugoročni. Drugo, treba nam da se penzioneri svi oslobode od plaćanja ovih markica. 20 maraka je za penzionera velika. Na našem kantonu je u peta godina je pozitivna stvar što su penzioneri sa najnižom penzijom oslobođeni plaćanja ovih 20 maraka. Međutim, sad ima jedna inicijativa koja se pojavila u Skupštini koju smo mi podržali i pozivamo sve parlamentarce u našoj Skupštini da to usvoje, da budu za narednu godinu svi penzioneri oslobođeni, čak i svi građani oslobođeni toga, da se sredstva vis-a-vis ovih rasta prihoda oslobode svi plaćanja toga. Drugo, juče sam tražili su iz Ministarstva za rad i socijalnu politiku našeg kantona da dostavi im podatke koliko ima penzionera sa najnižom penzijom i sve da bi bili obezbijeđena jednokratna pomoć i prilikom smrti penzionera i sa nivoa kantona. Međutim, zakonom u PIO je regulisano da svi imaju pravo na tu pomoć u posmrtnini. Pa ćemo vis-a-vis toga mi sa resornim ministarstvom za rad i socijalnu politiku, premijerom naše kantona, razgovarati da bude što više ljudi obuhvaćeno, pa možda da bude malo manji dio tih sredstava, ali da bude obuhvaćen veći broj porodica. Jer svi smo ugroženi. 85% penzionera prima penziju do 650 maraka. To je zabrinjavajuće. Da. Tako da je to. Dolaze li vam novi članovi? Pristupaju li? Pa pristupaju nam novi članovi, da vam kažem, jer vide da kod nas imaju najvećeg nekoga ko se najviše brine o njima. Jer su prepušteni tamo, ako ni oni koji nisu članovi, oni su prepušteni sami sebi. Nemaju nikakve pomoći, vrlo teško se ostvaruje. Ovdje kad je u pitanju, da istaknem samo još jednu stvar, treba pod hitno odraditi socijalnu kartu. Socijalna karta će nam pokazati koliko imamo stvarno tih koji im treba odmah pomoć i kojim treba trajna pomoć. Drugo, moramo ići na subvenciju i otvaranje svih domova za smještaj starih iznemoglih lica, kako i mi
popularno naziva im vlast treća životna dob. Znači, trebalo bi svaka lokalna zajednica da ima kvalitetne domove za smještaj tih lica. Svaki dan je sve više i više koji su sami, da li muškog ili ženskog spola. Ali djeca su otišla u inostranstvo i svaki dan imamo. I imamo čak, ako i mi ne otvorimo vrata, niko im drugi ne otvori vrata, desi se da ima i umre, pa se nekoliko dana ne zna da li je umro i da mu neko otvori. Znači, moramo imati jednu sinhronizovanu vezu kad je u pitanju Centri za socijalni rad, Crveni križ, udruženja penzionera, vlade, resorna ministarstva i da napravimo taj zajednički program pomoći i svakodnevnoj pomoći. Jer neko mora platiti račun, neko se treba odvesti kod ljekara, nekome se mora donijeti pelene, nekome ovamo. Znači, širok spektar pomoći. Ima li naznaka da se to može u budućnosti očekivati? Ima naznaka, međutim, puna usta su penzionera iz svih ovih kategorija kad su u pitanju predizborni skupovi, kad je u pitanju borba za vlast, ali kad je u pitanju realizacija, tu imamo problem. Tad zaboravimo sve. Ako imamo dovoljno para, pa hajmo preraspodjelu. Mi predlažemo evo 4 godine da se izvrši preraspodjela bruto društvenog proizvoda po kategorijama. Pa da sa sadašnjih 9,8% što pripada penzionerima, da idemo na 11%. I onda bi mogli da povećavamo i penzije i da obezbijedimo dio ovih subvencija, a da ne koštamo nikoga ili da ne bude zakinuta neka kategorija. I zato mi sad čekamo, mada mi kažemo da je za nas vlast koja je na vlasti, ona je aktuelna, oni imaju da obavljaju svoje poslove dok ga neko ne zamijeni, primaju za to platu, imaju odgovornost prema svim građanima, a posebno prema penzionerima kojih je u federaciji 638.000, na našem kantonu 72.000. To su ogromna brojka i onda trebamo prvo da napravimo sad izmjenu i dopunu zakona o PIV. Jer prošle godine smo napravili jednu kratku izmjenu i dopunu u februaru mjesecu koja je omogućila usklađivanje i vanredno i redovno u prošloj godini. Jer u 2021. nismo imali povećanja niti usklađivanja penzija, jer nam zakon to nije omogućio. Prošle godine smo napravili, ali i tu nismo određena rješenja. Sad tražimo da se vanredno usklađivanje penzija veže i za inflaciju. Znači, za rast BDP-a u redu troškova života, ali i da idemo za inflaciju. I ako je inflacija 5%, da automatski ide povećanje penzija 5%. To tražimo. E sad, kad ćemo se to izboriti, imamo negativno iskustvo da se sporo donose zakoni, da se sporo donose izmjene i dopune zakona, da su vrlo teški dogovor između političkih partija, između vlasti, opozicija je svakako tu koja hoće nešto, ali bez onih koji čine vlast nema ništa. Oni ako ne budu imali sluha, onda će imati, ne bih im ja preporučio da se igraju s vatrom, imat će i proljeće i ljeto, a i jesen vreliju nego što to treba. Zato smo tu spremni da razgovaramo, mi nudimo rješenja, nudimo prijedloge, tražimo sasvim malo. Ako je zakon rekao da 75% je prosječna penzija treba da bude u odnosu na prosječnu isplaćenu platu, ako se uplaćuju doprinosi na stvarno isplaćenu platu, onda imamo lijepe penzije za nove penzionere, imamo dovoljno sredstava da povećavamo sadašnje penzije i da intervenišemo kod povećanja i usklađivanja ovih penzija. Ako se uplaćuje na minimalac, onda nema niko. Tu je problem. I drugo, mora se otvarati više radnih mjesta, mora se stvarati ambijent da onaj ko će da uplaćuje doprinos da bude tu, da ne bude u Njemačkoj, Austriji i tamo dalje. Ako nemamo dovoljno radne snage koja će uplaćivati doprinos, a sadašnji odnos penzionera i uposlenih je prilično nepovoljan. Ako imamo 533 ili 7000 uposlenih koji uplaćuju doprinos, od njih 80% uplaćuje na minimalac, a imamo 638.000 penzionera, onda je situacija ozbiljna. Što na kraju reći, osim poželjeti da se svi zahtjevi penzionera ispune, da budete evo istrajni i vi, mi smo tu što možemo učiniti kad su u pitanju mediji. Puno sreće i dalje i da vas sve zdravlje čuva. Ja moram da se zahvalim medijima
i vašoj kući, jer da nije bilo vas u prošloj godini, mi ne bi ove rezultate ostvarili bez obzira. I dalje ne bi ovi čuli ovo što mi pričamo, jer mora neko ide da googla tamo, pa vide oni, oslušnu oni to i onda ako oni intervenšu, čim vidi da je gusto, čim se najavi protest da mu treba dođe 10, 20, 30 hiljada, onda je drugačije. Ali da nam je da u jednoj normalnoj atmosferi da razgovaramo i da stavimo sve na sto i da kažemo imamo para za to, hajmo ovo ispoštovati, hajmo natjerati poreznu upravu. Da nema rada na crno i da nema uplate doprinosa samo na minimalac. Ako radnik zaradi 1000 maraka, ako je 75% penzija od prosječno uplaćene te plate, mi nemamo problema. Taj će radnik sebi zaraditi 750 maraka penziju u startu. A ne, zaradit će 400 i treba mu država namiriti, odnosno fond PIA, novom penzioneru da namiri na 515 maraka da dobije minimalnu penziju, a radio 39 godina. To je problem. U borbu idemo zajedno dalje. Hvala vam. Hvala vam. Gost našeg podnevnog programa bio je Haso Halilović, predsjednik Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona.